Pozdravljamo vas na početku današnje informativne emisije. Predsjednik opštine Gabor Kišlinder sa saradnicima obišao je 2. jula u Staroj Moravici novo izbušeni bunar i prateće savremena tehnička postrojenja za distribuciju vode. Radovi su okončani u roku, odnosno izvođač je posao završio za nedelju dana, a uz već postojeća 4 bunara sa ovim 5. su stvoreni uslovi za kvalitetno snabdevanje korisnika u narednih 10-15 godina. Predsjednik Kišlinder rekao je da su sredstva za ovo ulaganje planirana budžetom i naveo da je pitanje vodosnabdevanja od prioritetnog značaja, te da će se pored Stare Moravice na razvoju i osavremenjavanju vodosnabdevanja raditi i u Bajši, Gunarošu, Novom Orahovu, Karađorđevu i drugim naseljima opštine. Predsjednik Saveta mesne zajednice Stara Moravica Atila Šefer naveo je da je vrednost investicija 8,5 miliona dinara, a osim bušenja pokriva i troškove postavljanja bunara i stručnog nadzora. Kapacitet bunara je 13 litara vode u sekundi iz takozvanog trećeg sloja, odnosno sa dubine od 96 metara. Šefer je naveo da se planira i obnova oko 40 km dotrajale vodovodne mreže. Obilne kiše ozbiljno su smanjile kvalitet pšenice koja na nekim njivama još čeka žetvu. Vlaga pokreće fiziološke procese u hlebnom zrnu, a veliki problem predstavlja i polegla pšenica. Nadležni poručuju da će uprkos nižem kvalitetu prinos pšenice biti dovoljan za domaće potrebe, ali i da je kiša natopila pšenicu već spremnu za žetvu, potvrđuje i profesor Miroslav Malešević. Prema njegovim rečima, situacija je ozbiljna i nepovoljna, prenosi RTV. Jako nepovoljna vest je da je hektolitarska masa opala za nekih 20% u odnosu na početno stanje kada je pšenica ušla u punu zrelost. Sada se kreće na donjoj granici za prijem hlebnog zrna za mlevenje. Kod pšenice koja je duže polegnuta, kao najnepovoljnija pojava može da se javi klijanje u klasu. To znači potpuni gubitak tehnološkog kvaliteta, a kod semenske pšenice gubitak klijavosti. Prema rečima stručnjaka, do sada je požnjeveno 3/4 parcela pod pšenicom, a na poljima u nepovoljnim uslovima kombajne čeka ostatak hlebnog zrna. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da organizuje atraktivne obuke koje će obezbediti neophodna znanja i veštine za rad u IT sektoru. Neki od programa za koje će biti obezbeđena obuka su Java programiranje, izrada web aplikacije, PHP i net programiranje. Nacionalna služba za zapošljavanje je programe obuke uskladila sa potrebama tržišta rada. U planu je izvođenje specijalističkih informatičkih obuka u 10 gradova širom Srbije, u koje će u okviru prvog ciklusa, koji počinje u septembru, biti uključeno 775 polaznika, navodi se u saopštenju Nacionalne službe zapošljavanja. Prijave će biti otvorene na sajtu www.itobuke.rs od 9. do 22. jula. Uslov je da su kandidati na evidenciji nacionalnih službi za zapošljavanje, da imaju najmanje završenu srednju četvorogodišnju školu, sklonost ka informatičko programiranju, da poznaju rad na računaru i engleski jezik najmanje na A2 nivou. Za više informacija zainteresovani se mogu obratiti svom savjetniku za zapošljavanje ili pratiti sajt www.nsz.gov.rs, gdje će biti dostupne sve informacije o ovom programu. Do kraja oktobra u Muzeju opštine Bačka Topola bit će na uvidu postavka o lekaru i piscu jevrejskog porekla Arturu Munku pod nazivom Roman jednog života. O postavci za dnevnik govori autor izložbe Hargita Gažo. U aprilu smo počeli, tada sam bila u Budimpešti i tada sam istraživala još neke informacije u vezi Artura Munka. Pre 2 godine otvorili smo ovu izložbu u Subotici, u Gradskom muzeju Subotice, jednu malu izložbu. Ovdje je
i vi ćete vidjeti da je jako velika izložba. Jedna velika grupa je napravila izložbu, arhitekte, grafičare, menadžer, dakle ja kao autor sam napravila tekst ili napisala tekst, izabrala sam predmete iz Budimpešte, iz Novog Sada, iz porodice Munka i tako smo otvorili 2. juna i sad smo odlučili da nek traje izložba do 31. oktobra, pošto vidim da škola je jako zainteresovana, dakle od 2. juna ovdje su razrede od predškolske godine do, ne znam, do srednjoškolske godine. Organizujemo radionice, vođenje kroz izložbe. Samo da podsjetimo u najkraćem, dr. Artur Munk i lekar i pisac. Da, dakle on je rođen u Subotici, lekarsku diplomu dobio je u Budimpešti na medicinskom fakultetu i pisao je još u Subotici u časopisima, a posle Prvog svjetskog rata je napisao romane, dnevnike. I ono što je interesantno da su neka njegova dela prevedena i na srpski jezik, mada uopšte gledajući nije mnogo pisao. Nešto je već prevedeno na srpski jezik, a nešto na hrvatski i na slovenski jezik. Naprimjer, unuka Stella Munk je prevela biografski roman Hvala do tada, Kösönömadigis, sad je prevela na srpski jezik, već je prevodila na slovenski jezik, onda Robert Tilly u Subotici je prevela na srpski jezik, Leteći vučidol, dakle možete već pročitati i na srpskom jeziku. Kada bi u najkraćem trebali da kažemo zbog čega nam je važan Artur Munk, šta bismo mogli da kažemo? Bio je brodski lekar, bio je na Karpatiji, u Prvom svjetskom ratu je bio vojni ratnik, možemo da pogledamo kako je bio Prvi svjetski rat, o tome je pisao, onda poslije toga je pisao romane i kroz biografije možemo da naučimo Prvi svjetski rat, biografiju Artura Munka, dakle zato je interesantna ova izložba. Udruženje građana Krug prijatelja Međunarodne umetničke kolonije 9+1 u Staroj Moravici organizator je majstorske radionice koja je počela 2. i trajeće do 7. jula. U jubilarnoj 40. godini kolonije stvaraoci će raditi na zadatu temu, domaćinima će ostaviti 2 svoja rada, a od nastalih tokom ove radionice završnog dana bit će priređena izložba. Ovogodišnji rukovodilac kolonije David Ucaj poziva je uputio na adresu 18 stvaralaca. Umetnička kolonija 9+1 u Staroj Moravici osnovana je 1978. a izrasla je iz umetničke sekcije Kulturno-umetničkog društva Adi Endre. Naziv je dobila po sastavu prvog saziva 9 slikara plus 1 fotoreporter. Kolonija je međunarodnog karaktera, u njenom radu učestvuju i profesionalni slikari kao i amateri. Tokom godine rad se realizuje kroz više različitih aktivnosti. Između ostalog, tu su prolećni i jesenji sazivi umetnika, susret mladih umetnika, susret amatera, odnosno odabranih stvaralaca, kao i umetnički kampovi. Mađarski nacionalni savet organizovao je tronedeljni intenzivni kurs srpskog jezika za učenike koji su završili 3. razred srednje škole, prenosi Panon RTV. Besplatni kurs organizuje se u okviru stipendijskog programa Mađarskog nacionalnog saveta, a edukacije se odvijaju u 5 naselja. Osim u Senti, obuka se održava i u Subotici, Kanjiži, Bačkoj Topoli i Temerinu. 3. završne nedelje rad će se realizovati u Novom Sadu u Kolegijumu Evropa i u osnovnoj školi Jožef Atila. Na ovogodišnju obuku se prijavilo više od 100 učenika.
Odred izvođača Peto Fišandor iz Bačke Topole i ove godine letnji kamp će organizovati na prostoru umetničke kolonije na obali Bačko-Topolskog jezera. Od 7. do 15. jula kamp će okupiti učenike petih razreda, odnosno decu od 11 godina. Njima će se 10. jula priključiti i deca od 6 do 10 godina. Program predviđa veliki broj aktivnosti, među kojima su i vožnje kanuom, penjene na veštačku stenu, izlet u akvapark Petroland. Do 18. jula u Domu kulture primaju se prijeve za ovogodišnji kamp Hemija kroz igru. Kamp će biti održan od 23. do 27. jula. Očekuju se prijeve dece uzrasta od 6 do 10 godina, koja će nova saznanja iz hemije sticati kroz eksperimente i radionice, a sa polaznicima će raditi Aniko Kanjo. Naknada za učešće je 1000 dinara po osobi, a za dvoje dece iz iste porodice 1600 dinara. U cenu je uračunato korišćenje materijala, užina i osveženje. Mesto održavanja je Zavičajna kuća u Bačkoj Topoli. Prijave se mogu obaviti lično u Domu kulture, glavna 12, putem telefona 024 713 515 ili na mail adresu kultura@stcable.net. Nakon kraćeg predaha počele su pripreme fudbalera TSC za novu sezonu 2018-2019. Iz uprave kluba najavljaju da će javnost uskoro dobiti više informacija o transferima i pripremnim utakmicama. Danas će prema najavama prognostičara biti dužih sunčanih perioda uz dnevni razvoj oblaka sa pojavom kratkotrajnih lokalnih pljuskova popodne. Češći pljuskovi su mogući na jugozapadu zemlje. U četvrtak sunčano i toplo uz razvoj oblaka i ređu pojavu lokalnih pljuskova na jugozapadu Srbije. U petak lokalni pljuskovi i osveženje najpre na severu i zapadu Srbije.